Ministarstvo odbrane poziva sve muškarce rođene 2005. i starijih godišta od 1993. do 2004. godine, koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju, da se jave radi izvršenja ove zakonom propisane obaveze. Uvođenje u vojnu evidenciju biće vršeno u periodu od 16. januara do 28. februara ove godine od 9 do 15 časova u kancelarijama Ministarstva odbrane na teritoriji opštine mesta prebivališta. Sa sobom je potrebno poneti ličnu kartu ili drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, saopšteno iz ministarstva.